Košarkaši Spartaka doživjeli su novi poraz u Mocar košarkaškoj Superligi Srbije. Plavi golubovi su u okviru 12. gola ugostili FMP Železnika, koji na kraju slavio ubedljivo 93:56. Iskustvo gostiju, duža klupa kao i činjenica da je sastav bio kompletan doneo Četi Dušana Limpijevića laku pobedu nad njegovim bivšim klubom, kojim su izborili završnicu Superligi i učešće u ABA ligi naredne godine. Sa druge strane, meč je zadao novu glavobolju stručnom štabu Spartaka, jer su u finišu isključeni Kesar i Prlja nakon incidenta u kojem je nesportski način reagovao Isaiah Austin. Pitanje pobednika na ovom meču rešeno je već sredinom druge četvrtine, koji su gosti stekli preko 20 poena prednosti. Umorni košarkaši Spartaka nijednog trenutka nisu ozbiljnije ugrozili raspoložene goste, koji su bili neumoljivi na obe strane terena. Na kraju, kada se sve sabere, FMP zasluženo ostvaruje novu ubedljivu pobedu nad Subotičanima. Jedna dobra prvenstvena utakmica gde su oni pokazali šta znaju i čestitam na tome. S druge strane, naša ekipa, naši momci su odradili posao koliko su mogli, negde su mogli bolje, borili su se i... Igor Kesar bio najefikasniji ekipi Spartaka sa 15 poena, Miščević je dodao 11. U ekipi iz predgrađa Beograda Radovanović je predvodio listu strelaca sa 17 poena, Apić je dodao 15, Čović 11, Austin 10 uz 9 skokova, a najbolji igrač meča Dejan Davidovac zabeležio triple-double, 10 poena, 11 skokova i 10 asistencija. Naredni meč Spartak igra u sredu protiv Megalexa u Sremskoj Mitrovici.